Norveški ministar odbrane Tore Sandvik pokazao je mapu sveta iz arktičke perspektive. Uperio je prstom u rusko poluostrvo Kola, dom jedne od najvećih svetskih baza nuklearnog arsenala. Najkraći put rakete odatle do velikog američkog grada vodi kroz Arktik blizu Severnog pola i Grenlanda, rekao je za Financial Times. Interkontinentalna balistička raketa leti brzinom od 7 km u sekundi. Samo 18 minuta, objašnjava Sandvik, dodajući da je to pitanje odbrane domovine za ceo NATO. Zato je pitanje arktičke bezbednosti fundamentalni zadatak odbrane za NATO. Povećano je interesovanje američkog predsednika Donalda Trumpa za Grenland, koje je rezultiralo sporazumom sa generalnim sekretarom NATO-a Markom Ruteom. Prošle nedelje dodatno je usmerio pažnju alijanse ka severu, temi na koju nordijske zemlje upozoravaju decenijama. Nakon završetka hladnog rata, većina arktičkih zemalja, uključujući Rusiju i Sjedinjene države, značajno je smanjila svoje vojno prisustvo u regionu i zatvorila brojne baze. Ali Rusija je pod vođstvom Vladimira Putina započela sistematsko vojno i ekonomsko jačanje Arktika početkom 2000-ih, mnogo pre zapadnih zemalja. Danas Moskva kontroliše oko polovine arktičkog kopnenog i morskog prostora i upravlja sa više od 40 vojnih objekata duž arktičke obale, od vojnih baza i aerodroma do radarskih stanica. Region igra ključnu ulogu u ruskoj nuklearnoj strategiji, a Kolsko poluostrvo je dom Severne flote koja upravlja polovinom ruskih nuklearnih podmornica. Severna flota, a posebno njene podmornice, su jezgro ruskog strateškog sistema odvraćanja. Zato se kontinuirano modernizuje, kaže Ondrej Dietrich iz Instituta Evropske unije za bezbednosne studije. Rusija takođe održava visok nivo pripravnosti na svom nuklearnom poligonu na Novoj zemlji, gde je prošlog oktobra testirala krstareću raketu Burevesnik na nuklearni pogon. Istovremeno promoviše Severni morski put kao znatno kraću trgovačku rutu između Kine i Evrope. Ovaj razvoj događaja izaziva sve veću zabrinutost među ruskim susedima koji pozivaju na snažnije angažovanje NATO-a u regionu sa ograničenim rezultatima do sada. Svesni smo da Rusija intenzivira svoje aktivnosti na severu. Istovremeno sa topljenjem polarnog leda, Kina se pojavljuje kao sve uticajniji akter sa globalnim ambicijama. Oni sebe nazivaju država blizu Arktika, upozorava Sandvik. Danska premijerka Mette Frederikes naglašava da bezbednost Arktika treba da se tiče celog NATO-a i poziva na snažnije angažovanje alijanse. Vrhovni komandant savezničkih snaga NATO, admiral Giuseppe Cavo Dragone, dao je slične izjave opisujući Arktik kao područje od izuzetnog strateškog značaja. Nekoliko zemalja članica, uključujući SAD, Veliku Britaniju i Francusku, već je pojačalo obuku svojih snaga za operacije u arktičkim uslovima. U martu će se u Severnoj Norveškoj održati velika vojna vežba Hladni odgovor, gde će oko 25.000 vojnika iz zemalja NATO-a, uključujući i 4.000 američkih vojnika, vežbati operaciju u ekstremnim zimskim uslovima. Nordijske zemlje pokušavaju da demonstriraju svoj značaj Vašingtonu, posebno u oblasti obaveštajnog nadzora. Posebna pažnja se posvećuje dva strateška morska prolaza, Gujik između Grenlanda, Islanda i Ujedinjenog kraljevstva i takozvanog Medveđeg prolaza između Svalbarda i norveškog kopna, koji bi mogli postati ključne tačke sukoba u slučaju sukoba. Norveška prati ova područja pomoću izviđačkih aviona P-8, satelita dronskih letelica velikog dometa, podmornica i fregata. Na ovaj način NATO razmišlja o odbrani ovog područja u slučaju krize, ali je primarni cilj sprečavanje eskalacije i odvraćanje Rusije, rekao je Sandvik. Visoki nordijski zvaničnici ističu da SAD u velikoj meri zavisi od podataka prikupljenih u tom području. Najveća pažnja je usmerena na vazdušni i podvodni nadzor, a ne na kopnene operacije.
Kako je rekao jedan danski zvaničnik, Grenland je praktično nemoguće okupirati jer je skoro u potpunosti prekriven ledom i snegom. Međutim, američki predsjednik Trump razmatra Grenland kao potencijalnu lokaciju za budući sistem protivraketne odbrane Zlatna kupola. SAD već upravlja ključnom vojnom infrastrukturom na ostrvu svemirskom bazom Pitufik, koja igra važnu ulogu u sistemima ranog upozoravanja. Uprkos svemu ovome, u nordijskim zemljama raste zabrinutost da će Arktik, do sada relativno stabilan region, postati nova arena za militarizaciju. Bojim se da bezbednosna pitanja potpuno zasenjuju pitanje klimatskih promena, infrastrukture i prava autohtonih naroda, upozorava jedan visoki zvaničnik. Rat u Ukrajini je privremeno usporio rusko vojno gomilanje na Arktiku jer su neke arktičke brigade premeštene na prve linije fronta gde su pretrpele velike gubitke, ali i Moskva i Peking planiraju svoje poteze u regionu na duži rok gde bi topljenje leda moglo fundamentalno da promeni vojnu i ekonomsku ravnotežu. Na Arktiku se odvija tiha, ali intenzivna trka za stratešku konkurenciju, zaključuje Sandvik.